Poslanica Titu, prva glava. Uvod. Pavle, služitelj Božiji, apostol Isusa Hrista, saglasno sa verom izabranika Božijih i poznanjem istine koja je u duhu pobožnosti, na osnovu nade na večni život koji je pre večnih vremena obećao Bog koji ne laže, a u svoje vreme objavio svoju reč kroz propoved koja mi je poverena naredbom spasitelja našega Boga, Titu, pravom čedu po zajedničkoj veri. Blagodat i mir od Boga Oca i Hrista Isusa, spasitelja našega. Osveštenstvo. Zato sam te ostavio na Kritu, da urediš ono što još nedostaje i da postaviš prezbitere po gradovima, kao što ti naredih. Ako je ko besprekoran, muž jedne žene, ako ima decu koja veruju, koju ne optužuju zbog raskalašnosti ili kao nepokorne, jer episkop kao domoupravitelj Božji treba da je besprekoran, ne samoljubiv, ne osoran, ne pijanica, ne ubojica, ne lakom na sraman dobitak, nego gostoljubiv, prijatelj dobra, razborit, pravedan, duševan, uzdržljiv, koji se drži pouzdane reči, saglasne sa naukom, da bude kadar i opominjati u zdravoj nauci i izobličavati protivnike. Ima naime mnogo nepokornih koji mlate prazne reči i pomućuju um, naročito oni iz obrezanja, kojima treba zapušiti usta, jer oni radi sramnoga dobitka rastrojavaju čitanje kuće, učeći ono što ne treba. Jedan od njih, njihov sopstveni prorok, reče: Kričani su svagda lažljivi, zle zveri, leni trbusi. Ovo svedočanstvo je istinito. Zbog toga ih strogo izobličavaj da budu zdravi u veri, da ne paze na judejske priče i zapovesti ljudi koji se odvraćaju od istine. Čistima je sve čisto, a o poganjenjima i nevernima ništa nije čisto, nego su im um i savest opoganjeni. Ispovedaju da znaju Boga, ali ga se delima odriču kao odvratni i neposlušni ljudi, nepodobni za svako dobro delo.